أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم مع بعد. Sva hvala i zahvala pripadaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Selam i salavat neka je na posljednjeg Božjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove plemenite ashabe i sve one iskrene vjernike i vjernice koje slijede ispravan put. Amin. Braćo moja u vjeri, dolazi nam mjesec rahmeta, mjesec Ramazan. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam omogući da ga dočekamo u zdravlju i da ga ispostimo. Ja ću vam, inša Allah radi, ispričati jedan hadis. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhu da je čuo Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam kako govori: svake godine džennet se namiriše i uredi za doček Ramazana. Kada nastupi prva ramazanska noć, ispod arša Allahovog prijestolja zapuše vjetar koji se zove Musira. Od njegovog puhanja zašušti lišće džennetskog drveća, a kvake na džennetskim vratima zazveće, ispuštajući zvuk kakav se nikad ranije nije čuo. Potom se pojavljuju džennetske hurije, idući naprijed sve dok ne stignu u središte džennetskih loža, i tada kažu: ima li ikoga da moli Allah subhanahu wa ta'ala da mu podari nas, da mu budemo supruge? Potom te djevice uzvikuju: o Ridvane, čuvaru dženneta, koja je ovo noć? On odgovara: ovo je prva noć Ramazana. Tada se vrata dženneta otvaraju za postaće iz umeta Muhammedovog sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam je potom rekao: Allah subhanahu wa ta'ala je rekao: o Ridvane, otvori vrata dženneta, o Maliku, čuvaru džahannema, zatvori vrata džahannema. Za postaće iz umeta Ahmedovog: o Džibrile, spusti se na zemlju i okuj buntovne šeitane, stavi ih u lance i baci ih u okeane, da ne mogu sijati smutnju i kvariti post sljedbenicima umeta moga miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala naređuje pozivaču s nebesa da poziva 3 puta svake ramazanske noći: ima li iko da nešto traži od mene pa da mu ispunim želju? Ima li iko da mi se kaje za učinjene grijehe pa da mu oprostim? Ko je taj ko će dati zajam onome čiji imetak ne propada i koji valjano ispunjava dato obećanje, ne čineći nikome nepravdu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadalje je rekao: svakog dana u vrijeme iftara Allah subhanahu wa ta'ala oslobođa 1000 duša od vatre, a svaka od njih je već bila zaslužila ulazak u džahannem. U posljednjoj ramazanskoj noći Allah subhanahu wa ta'ala oslobađa onoliko koliko je oslobođeno tokom cijelog mjeseca. U noć Lejletul Kadra Allah subhanahu wa ta'ala naređuje Džibrilu da se spusti na zemlju sa skupinom meleka. Oni se spuštaju noseći zelenu zastavu koju potom pobadaju na vrhu Kabe. Džibril a.s. tada ima 100 krila, od kojih se 2 šire samo te noći. On ih raširi toliko da se protegnu od istoka do zapada. Potom Džibril a.s. u toj noći šalje meleke u svim pravcima da poselami onoga koga nađu da stojeći ili sjedeći Allaha klanjaju namaz i čini zikr. Oni se s njima rukuju i kažu amin na sve njihove dove
sve dok ne nastupi zora. Kad nastupi zora, Džibril a.s. uzvikne razlaz meleki, potom pitaju: o Džibrile, šta je Allah učinio sa potrebama sljedbenika umeta Ahmedovog sallallahu alaihi wasallam? Džibril a.s. odgovara: Allah ih je u ovoj noći pogledao i svima je oprostio osim 4. Mi, ashabi, smo upitali: ko su ta 4 Allahov poslaniče? Resulullah sallallahu alaihi wasallam odgovorio je: to su notorni pijanica, onaj ko je neposlušan svojim roditeljima, onaj ko kida rodbinske veze i ko je mušahin. Mi smo upitali: Allahov poslaniče, ko je mušahin? Resulullah sallallahu alaihi wasallam je rekao: to je onaj koji je u stalnom neprijateljstvu sa braćom muslimanima. Draga moja braćo, poslušajte još jednom. Kaže: to je onaj koji je u stalnom neprijateljstvu sa braćom muslimanima. Molim Allaha da nas sačuva i da izbliži naša srca. Nastavlja i kaže: a kada nastupi Bajramska noć, koja se naziva Lejletul Džazije, noć dodjeljivanja nagrada, Allah subhanahu wa ta'ala na kraju te noći, na Bajram, ujutro šalje meleke u sve dijelove zemlje. Oni zauzmu položaje na prilazima i uzvikuju glasom koji mogu čuti sva stvorenja osim ljudi i džina: o ummete Ahmedov, izađite ka plemenitom gospodaru koji mnogo daje, koji oprašta velike grijehe. I kada se oni pojave na mjestima gdje se klanja Bajram namaz, Allah subhanahu wa ta'ala kaže melekima: šta treba da dobiju poslanik kada uradi svoj posao? Meleki odgovaraju: Allahu naš i gospodaru naš, on treba da u potpunosti dobije svoju platu. Allah subhanahu wa ta'ala potom kaže: o moji meleci, pozivam vas da svjedočite da sam ja zbog toga što su postigli mjesec Ramazan i što su noću stajali predamnom u namazima, dao im kao nagradu svoje zadovoljstvo i oprost. O robovi moji, sada tražite od mene tako mi moje moći i moje uzvišenosti, daću vam sve što budete tražili od mene danas na ovome skupu, a bude se ticalo vašeg budućeg svijeta ahireta, daću vam i ono što budete od mene tražili od dunjalučkih potreba. Tako mi moje moći, ja ću pokrivati vaše pogreške sve dok vi budete pazili na moje odredbe. Tako mi moje časti i moje uzvišenosti, ja vas neću poniziti niti osramotiti među grešnicima i nevjernicima. Sada se raziđite, vama je oprošteno, ja sam s vama zadovoljan. Vidjevši tu veliku nagradu koju uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala daje ummetu Muhammedovom sallallahu alaihi wasallame na dan Ramazanskom Bajrama, meleki se puno obraduju. Ja molim, braćo moja, Allaha subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe, da nas učini od stanovnika dženneta, da nas počasti u društvu Rasulullaha sallallahu alaihi wasallame. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam ne skrati, to jeste da gledamo u njegovo plemenito lice na sudnjeme danu kada se budu polagali računi. Molim Allaha te bareku wa ta'ala da nas uvede u društvu poslanika, šehida i dobrih ljudi. Amin.